Još jednom, dobro veče i dobrodošli na veliko finale 47. turnira Nordic Nectar. Pred nama je spektakl koji ste dugo čekali. Poštovani gledalci, želimo vam dobro veče iz sportske dvorane Borik. Pred nama je finalna seniorska utakmica na 47. turniru u malom futbalu Borik Nektar 2022, u kojem se sastoje ekipe Cafe Nest Infomedia Group protiv ekipe Cafe Bar Kajak. Mjesec dana malog futbala u Banja Luci ulazi u samu svoju završnicu. 194 ekipe u seniorskoj konkurenciji, 64. A pred nama je upravo predstavljanje finalista koji će igrati ovu utakmicu. Prva ekipa Cafe Bar Nest Infomedia Group. Izašao je Srđan Modić, golman, onda kapiten ekipe Aleksandar Radulović. S brojem 10 Nikola Dujaković, 10 golova je postigao na ovogodišnjem turniru. Predrag Zekanović s brojem 13, fudbaler Slobode iz Mrkonjić grada. S brojem 15, Duško Sakan. S brojem 26, Nebojša Runić. Prvi gol je postigao u polufinalnom susretu protiv ekipe Admiral Bet. S brojem 57, Perica Ivetić. Igrao je sve do četvrtfinala kada se povrijedio. Vidjet ćemo da li će nastupati večeras. Još jedan legendarni futbaler banjalučkog borca s brojem 14, Siniša Dujaković. S brojem 99, Goran Zakarić, svojevremeno najbolji futbaler Premier lige Bosne i Hercegovine. S brojem 6, Milan Šikanjić, najmlađi igrač u ovoj ekipi. I s brojem 8, posljednji futbaler Goran Galešić. Nismo ga vidjeli juče u polufinalu, ali igrao je tokom većeg dijela turnira. Ekipu predvode Srđan Grahovac i Fedor Predragović. Obojica bivši futbaleri banjalučkog borca. Sada Grahovac nastupa u drugoj ligi Turske, a Fedor je i dalje član Banjalučana. Aktuelni šampion ekipa Cafe Nest Infomedia, a u finalu će igrati reprizu prošlogodišnjeg finala. Izlaze igrači ekipe Cafe Bar Kajak, Darko Milanović, jedinica. S brojem 4, Srđan Ivanković, jedan od najboljih fudbalera u Bosni i Hercegovini. S brojem 9, Mladen Orašanin, član fudbalskog kluba Čelinac. Iskusni Vladimir Džombić s brojem 0. Nastupa za klub malog futbala Radnik iz Bijeljine. Emilko Janković, jedan od najiskusnijih igrača u ovoj ekipi s brojem 12. Sa brojem 10, Igor Mirković, osvajač, 7 puta je osvajao turnir. Nedostaje mu još jedan da bude rekorder. Nakon njega Đorđe Kaurin s brojem 7. Jedan od najmlađih igrača u ovoj ekipi, jedan od najboljih mladih fudbalera u Bosni i Hercegovini, Miloš Radujković. S brojem 18, Stefan Savić, strilac 7 golova na ovogodišnjem turniru. S brojem 8, Slaviša Maksimović. Nemanja Bilbija, najbolji strijelac u istoriji MTL Premier lige Bosne i Hercegovine. A evo, zvanični spiker je rekao da mu još jedino od pehara nedostaje turnir u Boriku. Aleksandar Munjiza, strijelac u prošlogodišnjem finalu. I posljednji igrač, Čedomir Ćulum, upravo je prije nekih sat vremena osvojio pehar u konkurenciji igrača veterana 35+. Utakmicu će suditi banjalučke sudije sa značkom Fudbalskog saveza.
Bosne i Hercegovine, Željko Dragojević, Tomislav Gračanin i treći sudija Nikola Tadić. Pozdravljaju se futsaleri, dakle gledamo reprizu prošlogodišnjeg finala. Ekipa Kafe Bar Nestije Infomedia Grup je do finala stigla pobjedom nad ekipom Brauvel Viljuškari 2-1, Prevoz Tica 7-0, Prevoz Marić 2-1, Novomatic 5-3, prijatelji doktora Vlade Đajića, njih su savladali rezultatom 3-2, Namještaj Novaković 6-1 i u polufinalu ekipu Admiral Bet rezultatom 4-1. To ste juče mogli pratiti na kanalima Televizija Arena Sport. Sa 7 pobjeda i gol razlikom 29-9 ekipa Kafe Bar Nestije došla u finale sa ciljem da odbrani prošlogodišnju krunu. S druge strane ekipa Kafe Bar Kajak do finala je stigla pobjedama nad ekipama Mesnica Žar 9-3, Fab Kodeks Laktaši 9-3, Auto Otpad Ćutković 5-0, Nova Banka 9-1, Marko Vasić 6-3, SP Dar su savladali rezultatom istim 9-3 i u polufinalu juče ekipu Novak Brčko 8-1 veoma ubjedljivo igraju, 7 pobjeda i gol razlika 55-11, najefikasnija ekipa na turniru, vidimo Srđana Modića, prošlogodišnjeg najboljeg golmana turnira u Boriku, evo i Darka Milanovića koji je 8 puta proglašavan za najboljeg čuvara mreže u Banja Luci. Na Borikovom turniru Jun je 7 puta osvajao turnir u Boriku. Njemu i Igoru Mirkoviću nedostaju još jedan turnir da se izjednače sa igračem koji je najviše puta osvajao turnira, to je Željko Dragoljević koji ima 8 osvojenih turnira. Predrag Rajić recimo ima 6, Čedomir Ćulum 6, ako osvoji imaće 7, Srđan Ivanković ima 4 osvojena turnira. Što se tiče ekipa, Monting iz Teslića je 5 puta bio šampion, 2007. 8. 9. i 18. i 19. su igrači Dragana Ignjića podizali pehar u Banja Luci, a drugi na toj listi je ekipa Univerzitet Apeiron koja je 4 puta bila šampion Borikovog turnira. Sudija Dragojević i Gračanin, kapiteni dvije ekipa i kumovi Aleksandar Radulović i Igor Mirković. Što se tiče liste strijelaca na ovogodišnjem turniru, Mario Aladžić iz ekipe Prijatelji doktora Vlade Đajića je postigao 13 golova, Bojan Marković 10, Nikola Dujaković 10 i Slaviša Maksimović 7. Dakle, ukoliko Dujaković postigne 4 gola na ovom susretu, postaće najbolji strijelac, a za sada najviše šanse se daju Mariju Aladžiću koji ima 13 postignutih golova. Prošle godine u finalu bilo je 3-3 nakon regularnog dijela, 2-0 je vodila ekipa Kafe Bar Kajak, a onda su igrači Kafe Nesta preokrenuli na 3-2 da bi Milanović postigao gol. Otišlo se na penale gdje ekipa Kafe Bar Nest bila bolja. Munjiza, udarac Munjize, počeo je susret, brani Modić. Modić, Radulović, odmah pritisak Mirkovića. Mirković baca, odnosno Modić baca na stranu Runiću, Runić pa Radulović, Dujaković, Radulović, Modić, odmah pritisak igrača Kafe Bar Kajak, žele osvetu za prošlogodišnji poraz, aut je za ekipu Kafe Bar Nest. Runić, Dujaković, Radulović, Sakan i Siniša Dujaković su na terenu pored golmana Modića. S druge strane Maksimović, Mirković, Ivanković, Džombić, Munjiza i na golu Darko Milanović. Prvi prekršaj ekipe Kafe Bar Kajak, pokušaj Aleksandra Radulovića. Izblokirao je Maksimović, ponovit će se taj slobodan udarac. Ipak neće od Maksimovića izašla lopta, aut je za Radulovića, Dujaković, lopta prema Runiću, uzima Ivanković, nazad Munjiza, nije igrao juče Munjiza zbog povrede, postigao je gol u prošlogodišnjem finalu, Džombić. Izvela ekipa Kafe Bar Kajak, nešto iskusniju postavu ovu prvu šestorku, evo prilike Sakan, Sakan, brani Milanović. Prvi pokušaj ekipe Kafe Bar Nest Infomedia Group. Udarac Duška Sakana, trenera igrača fudbalskog kluba Gorica i Šipova, vratio se u rodni grad. Završiti karijeru, 32 godine ima Duško Sakan, Dujaković, pa Nikola Dujaković. Radulović, pritisak Maksimovića,
Radulović, lopta nazad do Modića. Modić ne pronalazi saigrače, pušta mu niza do Milanovića. Milanovića ćemo često gledati u fazi napada. To je taj višak koji će praviti kajak. Mirković je u sredini. Mirković na poziciji pivota, izgubili su loptu. Dujaković, Dujaković, udarac Dujakovića, brani Milanović. Gradi se Džombić. Aut je za bijele. Uzima loptu Aleksandar Radulović. Vidimo udarac Nikole Dujakovića i odbranu Darka Milanovića. Važan faktor u ovom susretu igraći i golmani. Runić, Runić, lijep dribling Runića. Udarac Nebojše Runića pored gola. Postigao je prvi gol na turniru u polufinalu. Lijepo je prešao Aleksandra Munjizu. Golman Milanović je dosta ofanzivniji u odnosu na Modića, ali i Modić ima veoma dobru igru nogom. Možda je mala prednost Modića, što su nešto veći golovi, a on je golman s velikog fudbala za razliku od Milanovića, koji je jedan od najboljih golmana u regiji, ali u futsalu. Milanović prema Mirkoviću. Korner je na desnoj strani. Izvešće Aleksandar Munjiza. Munjiza prema Mirkoviću. Vraća se ponovo lopta. Udarac Džombića. Izblokirao je Dujaković. Ivanković pod pritiskom, evo Dujakovića, lopta ide nazad, blok, brani Milanović! Brani Milanović! Iz greške umalo gol, odmah je lopta na drugoj strani, Mirković, igrao je posljednji Duško Sakan. Nije uspio Dujaković na vrijeme dodati Raduloviću, ispravio je svoju grešku Darko Milanović. Već smo na drugoj strani, tamo je korner, Slaviša Maksimović. Maksimović na drugu stranu, Mirković hvata volej, udarac Mirkovića pored gola. Igor Mirković, igrač kluba malog fudbala, borac iz Banja Luke, igraju u jednom hrvatskom niže ligaču, veliki fudbal. Sakan, udarac Sakana, brani Milanović. Krenuli su ofanzivno i jedni i drugi. Milanović, Mirković pod pritiskom, Džombić. Uzima loptu Runić. Runić prema Dujakoviću, Nikola Dujaković šutira, brani Milanović. Odmah je spustio loptu Darko Milanović, Džombić. Džombić pod pritiskom, opet Milanović. Hvata loptu Raduloviće. Vrši pressing, sada je Milanović pogodio Mirkovića. Stigla lopta do Munjize, a izbacio je Duško Sakan. Aut je na desnoj strani, puna je. Do posljednjeg mjesta sportska dvorana Borik u Banja Luci. Veliko interesovanje je vladalo za ovo finale. Preko 3000 ljudi. 47. izdanje turnira. Igrao je posljednji Duško Sakan. Još jedan je aut na desnoj strani. Vladimir Džombić napustio redove doboja. Ostao u premijer ligi, igra za ekipu Radnika od jeseni. Milanović pa Džombić. Džombić, Mirković. Ima prostora udarac Mirkovića. Brani Modić. Rani Srđan Modić, golman Kozare iz Gradiške. Korner je Munjiza, vratit će nazad. Džombić, Ivanković, ponovo na poziciji lijevog spoljnjeg igrača. Srđan Ivanković, Ivanković, tamo je Mirković, Munjiza. Bilo je ovo uigrano. Tražio se ovaj posljednji pas Aleksandra Munjize prema Slaviši Maksimoviću. Nije prošlo, ponovo će lopta kod Modića. Aktivnih 6 minuta fudbala. Modić, Sakan, Runić. Runić pa Radulović. Igrao je posljednji Slaviša Maksimović. Runić ponovo ide gore u fazu napada. Sakan ostaje kao posljednji igrač. Radulović, Modić, Dujaković. Dolazi Dujaković, druga je čekao Ivanković. Zakarić je na terenu. Zakarić pa Runić. Ta u rukama Darka Milanovića. Darko Milanović 3 gola je postigao na ovogodišnjem turniru. Džombić,
Milanović i Ivanković. Ta poslednja linija, prolazi Ivanković, sada pravi višak, Kaurin, lopta je ostala na liniji, nije ušla lopta u gol, ušao je Đorđe Kaurin, najbolja šansa za ekipu Kafe Bar Kajak, zakačio je Modić na kraju, sakan sa linije, Kaurin, nazad, Džombić, brani Modić, na kraju biće aut na desnoj strani, na terenu je i Nemanja Bilbija. Bilbija pokušao uposliti Kaurina, da je odmah u nogama Dujakovića. Dujaković čeka polazak Radulovića, lopta ide nazad, Sakan Parunić. Dujaković, nazad Modić, nekoliko minuta pritiska Kafe Bar Kajak. Ovde Nemanja Bilbija pravi prekršaj nad nekadašnjim saigračem Duškom Sakanom iz banjalučkog borca. Sakan prema Zakariću, uzima loptu Mirković, pa Džombić. Džombić lopta nazad Milanoviću, drugi prekršaj ekipe Kafe Bar Kajak. Milanović, Ivanković. Ivanković, ispred njega Zakarić, Kaurin. Kaurin je ušao, odmah stvorio najbolju šansu, igrač kluba malog fudbala, borac iz Banja Luke, igra u ovoj dvorani. Često Ivanković, namješta se na lijevu nogu, udarac Ivankovića, odlazi preko gola. Pokazuje sudija Gračanin da je neko zakačio tu loptu, čini mi se Runić. Će još jedan korner za crveno-crne, izgubili su loptu. Nikola Dujaković pokušava pored trojice, ostaje lopta u posjedu Dujakovića. Radulović, ima vremena da se organizuje napad. Runić, pa Sakan. Runić, lopta nazad. Modić, nema gore nikoga. Kreće Kafe Bar Kajak u još jedan napad. Milanović, Džombić, Milanović, Mirković, uzima loptu Dujaković samo u noge Srđana Ivankovića. Ivanković, igraće sjajna lopta prema Kaurinu, očekivao se da će igrati 1-1, no kroz noge bacio Radulović. Sada lopta prema Zakariću, udarac Zakarića je blokirao Džombić. Visoko stoji igrači Kafe Bar Nest Info Media, ne dozvoljavaju ekipi Kafe Bar Kajak da pravi višak sa golmanom. Zakarić, na terenu je Šikanjić, traži loptu Šikanjić. Radulović. Igrao je posljednji Srđan Ivanković, aut je na drugoj strani. Polovina prvog poluvremena, Runić, dribling Dujakovića, prekršaj Kaurina, treći prekršaj ekipe Kafe Bar Kajak. Slobodan udarac je za Gorana Zakarića i on je juče postigao svoj prvi gol na turniru. Jedan gol ima 30-godišnji fudbaler koji je bio najbolji strijelac ovog turnira 2011. godine. Zakarić, Kaurin i Mirković u živom zidu. Zakarić direktno! 1-0 vodi ekipa Kafe Bar Nest. Pogodak Gorana Zakarića u 10. minuti. Direktno u ugao gdje je stojao Darko Milanović. Pogađa od stativu i od Milanovića. 1-0 vodi ekipa Kafe Bar Nest. Sjajan pogodak Gorana Zakarića. Verujem da ćemo sada gledati sjajan mali fudbal. Prošle godine samo jedan gol pao u prvom poluvremenu. Evo prilike, 2-0! 2-0 opet Goran Zakarić. Samo nekoliko sekundi je trebalo Zakariću da iskoristi još jednu grešku i dovede svoj. Ovdje greška Mirkovića. Šikanjić na kraju, Zakarić poslao loptu u mrežu, nastavlja se pritisak ekipe Kafe Bar Nest. Za samo nekoliko sekundi dva gola Gorana Zakarića. Prošle godine je Kajak vodio 2-0, na kraju je bilo 3-3, sada Nest vodi 2-0. Nije Goran Zakarić nastupao u četvrtfinalu, evo u samoj završnici turnira.
Ovo je njegov treći gol na turniru, trebalo mu je 20 sekundi da postigne dva gola, već velika prednost za ekipu Cafe Bar Nest i Infomedia Group. Nekako ekipa Cafe Bar Kajak ušla nervozno u ovaj susret. Imali su nekoliko pokušaja, ali ništa od onih njihovih prepoznatljivih akcija igara preko golmana Milanovića. Ide lopta prema Šikanjiću, lopta je u rukama Milanovića. Milanović, Džombić. Džombić, ne stiže lopta do Bilbije. Zakarić. Zakarić, sačekao je Bilbiju i Kaurina, lopta nazad Modiću. Modić, druga lopta prema Šikaniću, pa ovo je u duelu sa Srđanom Ivankovićem. Nije to bio Šikanić. To je bio Dujaković. Nikola Dujaković. 8 minuta i 56 sekundi je do kraja prvog poluvremena. Cafe Bar Nest Infomedia Group vodi 2-0. Ivanković je kod lopte. Ivanković, greška Ivankovića, puno grešaka ekipe Cafe Bar Kajak. U ovim trenucima evo i prvog prekršaja bijelih. Zakarić je faulirao Džombića. Time out ekipa Cafe Bar Kajak, 10. i 11. minut, golovima Gorana Zakarića, ekipa Cafe Bar Nest Infomedia Group vodi rezultatom 2-0, morala je klupa Cafe Bar Kajak zvati time out, dosta nervoze, posebno nakon primljenog gola, mnogo neprepoznatljivih greški i to je rezultiralo sa dva gola ekip aktuelnog šampiona turnira koji ima priliku da odbrani titulu i drugi put dođe do trofeja u Poriku. Mnogo je strijelaca kod ekipe Cafe Bar Kajak bilo na ovom turniru. Milanović 3 gola, Ivanković 7, Orašanin 4, isto Džombić 4, dao je Milko Janković 7, Igor Mirković 5, Radujković 7, Maksimović 8, Bilbija i 4 Munjiza, Bilbija najbolji strijelac ove ekipe. Za sada nisu pokazali svoj napadački potencijal. Prošle godine su vodili 2-0 golovima Munjize i Kaurina, onda su Runić, Predragović i Dujaković okrenuli na 3-2 da bi u posljednjoj sekundi Milanović donio penal raspucavanje. U penal raspucavanju Mirković i Bundavica su promašili kod Cafe Bar Kajak, s druge strane promašio je samo Nikola Dujaković. To je bilo dovoljno za ukupnu pobjedu ekipe Cafe Bar Nest. Aut je na desnoj strani. Šikanić ostavlja loptu Džombiću. Džombić, Ivanković. Ivanković, Mirković. Mirković, Kaurin. Kaurin, drugi pokušaj Kaurina. Brani Modić, bit će još jedan korner. Kaurin, lopta nazad Ivanković. Ivanković, ispred njega Zakarić, Ivanković izblokira njegov pokušaj, lopta u rukama Modića. Modić odmah baca daleko prema Šikaniću, igrao je posljednji Igor Mirković, bit će korner. Popularni Deko i Mirka traže svoj 8. trofej na Borikovom turniru. Lopta na drugu stranu, Zakarić iz prve, lopta u nogama Dujakovića, Bilbija ide na drugoj strani, Bilbija, Bilbija, brani Modić, odbila se lopta, Kaurin, gol! Gol 2-1, smanjuje ekipa Cafe Bar Kajak. Gol Đorđa Kaurina, kontra napad su iskoristili, šutirao je Nemanja Bilbija, odbranio Modić, lopta se odbila do Đorđa Kaurina koji pogađa za 2-1. Vraća se neizvjesnost u ovaj susret. Modić. Modić pa Dujaković. Siniša dodaje do Džombića. Džombić, Milanović, Džombić. Mirković, ima prostora Mirković. Kaurin. Kaurin, ulaskom Kaurina. Unijelo se malo energije u igru ekipe Cafe Bar Kajak i imao je on priliku odmah čim je ušao na teren. Džombić, Milanović, Milanović prema Bilbi, izašao je Modić, izbacio loptu van terena. Vladimir
Džombić, Mirković, ključne su te lopte u sredinu terena koje Mirković proslijedi nekim od igrača na stativi. Milanović, Ivanković. Ivanković igra 1-1, izgubio loptu. Ivanković uzima Dujaković, sada lopta kod Zakarića. Zakarić prema Dujakoviću, nije prošlo, uzima Mirković. Mirković povlačen je s leđa, Igor Mirković, ovdje je prekršaj. I žuti karton za Dujakovića. Dujaković, treći prekršaj, kamen je stavio po medija drugu. Slobodan udarac. Dujaković je požutio, treći prekršaj ekipe Kafe Bar Nest Info Media Group. Obje ekipe imaju po 3 prekršaja, 6 minuta i 14 sekundi do kraja. Kod lopte Ivanković, nazad je Džombić, na lijevoj stativi Kaurin. U sredini je Mirković, čeka desnu loptu Bilbija, sada Kaurin odvlači Sakana. Ivanković kod lopte, Ivanković ostavlja Džombiću, udarac Džombića je izblokirao Radulović. Da kažu sudije, birao je Radulović loptu, priznao je odmah Aleksandar Radulović da je birao, ali su sudije pokazale na gol out. Ipak je korner, Kaurin, Kaurin lopta nazad Milanoviću, čeka se prvi udarac Darka Milanovića, Džombić, Mirković, Milanović, Ivanković, tu ima prostora Ivanković, svoja teren Ivanković, ne prolazi lopta do Kaurina, Ivanković, Džombić, Džombić prema Kaurinu, Tamodić. Srđan Modić. Ta noge Sakanu pod pritiskom Bilbije. Modić, Mirković, opet hvata Modić ispred Kaurina. Tu na lijevu stranu Dušku Sakanu, kombinuju sa golmanom. Zakarić, ispred njega Ivanković, nije uspio proći Zakarić. Posljednji igrao Ivanković, timeout straži klupa Kafe Bar Nes, na klupi su Fedor Predragović i Srđan Grahovac. 5 minuta i 18 sekundi, ekipa Kafe Bar Nes vodi sa 2-1 od prošlog timeouta. Kajak je postigao gol preko Đorđa Kaurina. Dijele sada savjete Grahovac i Predragović. Prošle godine Fedor Predragović je nastupao za ekipu Kafe Bar Nes, bio i najbolji igrač turnira. Podri svoje saigrače Duško Sakan. Nismo još na terenu vidjeli Pericu Ivetića. Ni juče, ni danas. Čeka se ulazak Nedraga Zekanovića. Dosta su energičnije. Juče ušli u polufinalni susret. Nakon ulaska Zekanovića, to je bilo u samom finišu drugog poluvremena kada je asistirao za gol Predrag Zekanović. A vraćaju se u postavi braća Dujaković, Sakan, Runić i Radulović. S druge strane na terenu je Aleksandar Munjiza, a ponovo na lijevoj strani je Slaviša Maksimović. Bilbija ostao desno, Džombić i Srđan Ivanković. Na klupi je ostao Igor Mirković, Modić. Modić prema Sakanu. Imaju loptu Sakan, pao, nema prekršaja. Aut je za Kafe Bar Kajak. 5 minuta do kraja. Milanović, Milanović, lopta prema Bilbi. Igrao je posljednji Modić. Će korner na desnoj strani, Nemanja Bilbija. Najbolji igrač turnira u Boriku 2020. godine. Džombić pa Milanović. Milanović, Maksimović. Postigao je 7 golova Slaviša Maksimović. Sada je šutirao preko gola igrač 24 godine, igrač Slobode iz Mrkonjić grada. Sakan pa Modić. Modić, out je. Izvodi out Duško Sakan, 2 gola je postigao. Modić. Uzima loptu Ivanković, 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 brani Modić. Sakan. Šta kaže sudija, aut je za ekipu Kafe Bar Kajak. Zaustavit će se vrijeme.
Nemanja Bilbija, 133 gola u Premier Ligi Bosne i Hercegovine, fudbaler Zrinjskog. Razgovor sudije Gračanina sa Bilbijom i Sakanom. 4 minute i 4 sekunde, Milanović. Milanović odmah pod pritiskom Dujakovića, sada Bilbija. Bilbija, Runić, pa Dujaković. Ispucava nazad u ruke Darka Milanovića. Odmah vrše pritisak, ne dozvoljavaju višak da naprave sa igrom golman igrač. Igrači Kafe Bar Nest. Bilbija, Bilbija. Pokušaj driblinga Bilbija, sačeka ga Radulović. Radulović lopta nazad, Džombić. Milanović. Ivanković, u sredini je Munjiza. Aut je na lijevoj strani. Maksimović pa Ivanković. Milanović, Džombić. Munjiza. Ima prostora na desnoj strani. Bilbija, Maksimović, Bilbija, gol! 2-2! Izjednačenje, bio je sam na desnoj strani Nemanja Bilbija. Lopta išla do Maksimovića, a pogodio je još jednom Nemanja Bilbija na turniru. Nije imao šanse Modić, rezultat je 2-2. Ponovo smo na početku, 9. gol na ovogodišnjem turniru u Boriku. Nemanje Bilbije, Sakan, Zekanović. Prvi put večera Zekanović na turniru, na terenu. Runić. Još jednom izblokirao Maksimović. Dujaković. Nikola Dujaković, udarac Nikole Dujakovića preko gola. Poslije onog time-outa ekipe Kafe Bar Kajak počeli su mirnije da igraju, smanjili greške i to je rezultiralo sa 2 gola i ponovo smo na početku. Četvrti prekršaj ekipe Kafe Bar Kajak. Ovdje je Kaurin faulirao Runića. Opet na terenu Igor Mirković. Dvije minute i 15 sekundi. Veoma dobar finalni susret igra Đorđe Kaurin. Runić. Uzima loptu Ivanković, prekršaj Runića i Maj Kafe Bar Nest, 4 prekršaja. Nest je pomenjaju, 4. prekršaj. Runić je sada faulirao Kaurina. Ivanković, Mirković, Munjiza, udarac Munjize, brani Modić. Spušta loptu Sakanu, pa Modić. Modić prema Dujakoviću, ispred njega Džombić. Dujaković. Nikola Dujaković drži loptu, još nije izašla i dalje, lopta kod Dujakovića, lijepo je sve uradio Nikola Dujaković. Nije bilo nikoga unutra, kasnio je Predrag Zekanović. Došao je pored Džombića i Mirkovića, stigao na loptu Zekanović, Mirković. Lopta nazad, Ivanković. Milanović, Ivanković. Ispred njega Zekanović, Mirković. Ovo Srđan Ivanković. Osvaja prostor Ivanković, Ivanković. Sada ide na Zakarića. U sredini Mirković, Mirković nazad Milanović, Milanović, Mirković. I desno Džombić, Mirković ima prostora u sredini terena. Ivanković, Ivanković ide sam, Ivanković. Nekoliko lijepih poteza Ivankovića. Izblokirali su igrači Kafe Bar Nest. Sada Zakarić, Zakarić uzima loptu Mirković, Kaurin. Mirković, šut Mirkovića izblokirao Sakan. Ivanković, pušta loptu, 43 sekunde do kraja. Milanović pa Džombić. Džombić prema Kaurinu. Kaurin. Zapratio to Modić. Izbacio loptu Runić. 30 sekundi do kraja prvog poluvremena. Sada već prolazi to vrijeme. Milanović, Mirković, gubi loptu Mirković, 15 sekundi, Radulović pa Sakan. Sakan, duga lopta prema Zakariću, gradi se Zakarić, uzimamo loptu Džombić, ispred njega Šikanjić, Džombić, 2 sekunde,
I kraj prvog poluvremena 47. finalne utakmice 47. turnira u malom fudbalu Borik Nektar 2022. Sjajno prvo poluvrijeme Kafe Bar Nest Info Media Group Kafe Bar Kajak. Rezultat je 2-2. Ekipa Kafe Nest je vodila golovima Gorana Zakarića u 10. i 11. minuti, a onda nakon timeouta bolje ulazi u igru ekipa Kafe Bar Kajak i golovima Kaurina i Bildije dolazi do izjednačenja. Kafe Bar Kajak, šutevi 18-12, u okviru gola 14-8, po 4 prekršaja na obje strane, 12 odbrana Vodića, 6 odbrana Darka Milanovića, sjajan finalni susret, sigurno mnogo uzbuđenja nas očekuje u drugom poluvremenu. Ovdje je bio prvi pokušaj Nikole Dujakovića. Tih prvih 12 minuta bolje odigrala ekipa Kafe Bar Nest. Mnogo su nervoznije djelovali igrači Kafe Bar Kajak. Pokušavali su ovak udarcima preko Kaurina. Ovaj pokušaj Kaurina koji je na liniji zaustavio Sakan ili nešto ranije Igora Mirkovića. Pokušaj i Vladimira Džombića. Odbranio je Modić. I onda ovdje greška i koristi to Goran Zakarić. Dva gola Gorana Zakarića, 3 ukupno na turniru. Ovdje udarac Bilbije koji je odbio Modić na nogu Kaurinu za 2-1. A u drugi gol je djelo Nemanje Bilbije na asistenciju Slaviše Maksimovića. Pale se svjetla, uskoro očekujemo početak drugog poluvremena finalne utakmice na 47. turniru u malom fudbalu Borik Nektar 2022. Kafe Nest Info Media Group, Kafe Bar Kajak, rezultat 2-2. Zakarić dva gola, s druge strane Kaurin i Nemanja Bilbija. Pred nama je i drugih 20 minuta vrlo interesantnog susreta u prepunoj sportskoj dvorani. Borik, preko 3000 ljudi prati ovu završnicu tradicionalnog turnira u Banja Luci. Lopta Darka Milanovića nije došla do Nemanje Bilbije. Runić pa Modić. Modić.
Nije stigla lopta do Runića, aut je sada za ekipu KP Kajak. Milanović, Ivanković. Ponovo na svojoj poziciji na lijevoj strani, poziciji lijevog vanjskog, Srđan Ivanković, Milanović, Džombić. Džombić, lopta nazad, Milanović, Munjiza. Munjiza pa Ivanković, Ivanković, lopta na drugu stranu, nije stigla do Bilbije, izbacio je Runić. Džombić, Ivanković, Milanović, sjajan dribling Ivankovića, Ivanković, vrhom patike šutirao Ivanković, odbranio Modić, Bilbija iz prve. Nije loptu zakačio Srđan Modić, čeka svoju prvu titulu u Boriku, Nemanja Bilbija. Vratiće loptu igru Srđan Modić, 2017. i 2021. je bio najbolji golman turnira, 28. je godina. Radulović, Dujaković, pod pritiskom, Dujaković ima prostora, gol! Još jedno vojstvo ekipe, kakve par nest pogodak Nikole Dujakovića, 3-2, 11. njegov novogodišnjem turniru, oslobodio se Munjize i pogodio ispod noge, oslobodio se Ivankovića, pa Munjize ispod noge Darka Milanovića, 3-2, već smo na drugoj strani, aut je za Kajak, Džombić pa Ivanković. Milanović, Bilbija iz prve, preko gola. Opet bolje u poluvrijeme ulazi ekipa Cafe Barnest Info Media Group. Modić prema Dujakoviću, sjajan turnir igra Nikola Dujaković, fudbaler Boška iz Gabele. Radulović, Radulović, pa Runić, sada Siniša Dujaković. Udarac Nikole Dujakovića je blokirao Munjiza. Vraća Dujaković i Aleksandar Radulović igraju Bošku iz Gabele. Lopta prema Runiću, Runić fudbaler Laktaša. Milanović, igrač futsal kluba Pula. Ivanković u potrazi za novim angažmanom na futsal terenima. Milanović, Džombić. Džombić pa Munjiza. Munjiza, prekršaj Runića. Aleksandar Munjiza imao je problema sa povredom u toku većeg dijela turnira. Počeo je finalnu utakmicu, sada se žali na bolove. godine su mu bio najbolji igrač turnira u Boriku 2018. Još jednom gol Nikole Dujakovića. Radulović mu je ostavio loptu. On se oslobodio Ivankovića i Munjize. Izlazi Munjiza. Žali se na povredu, umjesto njega na terenu Slaviša Maksimović. Prvi prekršaj ekipe Cafe Barnest. Džombić pa Milanović, lijevo odlazi Slaviša Maksimović, na obje stative su Maksimović i Bilbija, u sredini je Mirković, upravo lopta kod Mirkovića, ima prostora Mirković, udarac Mirkovića, brani Modić, uzima se loptu Radulović pod pritiskom Maksimovića, prekršaj Slaviša Maksimovića. Asistent od drugog gola ekipe Cafe Bar Kajak, Slaviša Maksimović, odbrana Srđana Modića. Zaustavit će se vrijeme. Potrebno je malo da se očisti parket. 16 minuta i 28 sekundi po ovdje zvaničnom semaforu. Srđan Modić dosta posla u toku većeg dijela susreta. Razgovor Sakana i Aleksandra Radulovića, dvojica iskusnih pojedinaca. 35 godina je Aleksandru Raduloviću, 174 utakmice u Premier Ligi. Ove sezone 2 gola, 14 nastupa za ekipu Boška. Na terenu je kod bijelih ponovo Goran Zakarić. Radulović,
Radulović prema Zakariću, prejaka lopta. Darko Milanović, njemu je 31 godina. Džombić. Džombić pa Mirković. Ivanković. Džombić. Mirković, ima prostora Mirković, Maksimović, šansa, gol! Još jednom kombinacija Igora Mirkovića i Slaviše Maksimovića. Rezultat je 3-3. Ponovo izjednačenje. Slaviša Maksimović postiže 8. gol na turniru. Ostavili su samog na lijevoj strani Slavišu Maksimovića. Mirković je taj ključni čovjek, to ključno dodavanje. Sada Dujaković, šut Dujakovića je izblokirao Maksimović. Asistencija i gol Slaviše Maksimovića. Mirković, besjeca loptu koja je išla prema Runiću. Bilbija ima samog na drugoj strani Maksimovića! Slaviša Maksimović, evo preokreta 4-3, prvo vođstvo večeras ekipe Kafe Bar Kajak sa samo 30 sekundi, dva gola Slaviše Maksimovića i potpuni preokret, prvo sa lijeve strane, onda sa desne, pogodio u bliži ugao. Slaviša Maksimović odmah timeout traži ekipa Kafe Bar Nest. Ušli su mnogo bolje u drugo poluvrijeme golom Dujakovića, onda dva puta ostavljen sam Slaviša Maksimović, drugi put nakon kontra napada, dva puta loptu je, prvi put je loptu uputio Mirković, drugi puta Bilbija i taj džoker s klupe Slaviša Maksimović nakon asistencije postiže dva gola za preokret, 9 golova fudbalera koji igra u klubu malog fudbala, a borac iz Banja Luke, ljuti je Srđan Grahovac. Ekipa Kafe Bar Nest postigne gola, onda nekako padne i dozvoli igračima Kafe Kajak da lako dođu u šansu, iako dobro zatvaraju Darka Milanovića i ne dozvoljavaju da naprave višak igrom preko golmana. Duško Sakan, nezadovoljan igrač i trener koji radi čuda u matičnom klubu, fudbalskom klubu Gorica i Šipova, trenutno treće plasirani tim u drugoj ligi Republike Srpske. Vraćaju se igrači Kafe Bar, evo junaka ekipe Kafe Bar Kajak Slaviše Maksimovića. Dva gola, uzima odmah loptu Ivanković. Ide sam, Ivanković! Srđan Ivanković, 5-3 vodi ekipa Kafe Bar Kajak, evo i gola Ivankovića. Kakav preokret ekipe Kaja, kao da ne postoje na terenu igrači Kafe Bar Nest, sve sam uradio i šutirao. Nije tu dobro reagovao ni golman Modić, 5-3 nakon deficita, 3-2 na samom početku drugog poluvremena za 4 minute. Došao preokret, 3 gola, dva puta preko Maksimovića i evo sada preko Srđana Ivankovića, 8. njegov gol na turniru. 2016. je bio najbolji igrač turnira, 2014. najbolji strijelac turnira u Boriku. Ide duga lopta prema Mirkoviću, sada prekrša Igora Mirkovića nad golmanom Modićem. Modić pod pritiskom Bilbije, Runić. Runić igrao je posljednji, Džombić, kakve 4 minute ekipe Kafe Bar Kajak. Kao da je malo zaspala odbrana ekipe Kafe Bar Nest. Lako su primili ta 3 gola. Dujaković, lopta nazad Modić. Sakan. Sakan pa Modić. Sakan, Runić. Odlazi lopta pored gola. Izlazi Siniša Dujaković, odlazi Nikola Dujaković, Ivanković. Lopta Milanovića prema Bilbiji, Bilbija na Maksimovića, hvata Modić. Ekipa Kafe Bar Kajak je mnogo iskusnija u igri na petoparcu. Posebno u igri futsal 4+1. Radulović, umalo da pogriješi, Sakan, lopta nazad, Modić pa Dujaković. Dujaković ide u dribling protiv Džombića, aut je
Dujaković, Radulović, evo Šikanjića na terenu. Mali futbaler, Kozar iz Gradiške. Igrao je u redovima Banja Lučkog borca, bio kratko i u Beogradskoj Crvenoj zvezdi. Runić, pa Radulović, Zakarić. Modić. 30 sekundi. Gorana Zakarića za vojstvo od 2-0. No, to se neće brojati ukoliko ekipa KFNS ne odbrani titulu. Dujaković, ovo je borba za prestiž. Pobjednik osvaja 20.000 konvertibilnih maraka, no mnogo važnije trofej, taj posebno dizajniran pehar turnira u Boriku. Taj prestiž je mnogo važniji od novčane nagrade. Zakarić. Zakarić ide u dribling. Zakarić pokušao je vrhom patike, ali Igor Mirković. Uklizao Igor Mirković. Veoma motivisan u drugom poluvremenu Mirković. Ponovo će se obrisati parket. Traži osmu titulu Igor Mirković i Darko Milanović, 12 minuta i 35 sekundi do kraja. Izvodi aut Goran Zakarić. Zakarić. Ovo više nije fudbaler Banja Lučkog borca, u potrazi je za novim klubom. Išla je lopta prema Aleksandru Raduloviću. Ivanković igra u posljednji. Zakarić. Pušta loptu Šikanjić Dujakoviću, Dujaković pušta Kaurin. Nije igran posljednji Đorđe Kaurin. Milanović baca prema Mirkoviću. Mirković, 100% šansa, ništa! Velika šansa, spustio loptu Mirković Đorđu Kaurinu. Otišla je lopta pored gola. Prilika da se možda sve riješi u ovom susretu. Zakarić. Dujaković, pa Radulović, Radulović, uzeo loptu Džombić, Ivanković, lopta nazad, Milanović, Milanović, na kraju Zakarić pušta do Modića, umalo da pogodi Milanović, Nemanju Bilbiju, Modić, Zakarić prema Zekanoviću, Munjiza se vratio na teren, Kaurin, loša lopta Kaurina, Dujaković, pa Nikola Dujaković, da Siniša, Siniša, brani Milanović. Aut će biti na desnoj strani. Žali se na udarac Vladimir Džombić. Igrač koji je nastupao u klubu malog fudbala Doboj prošle sezone, nešto ranije za Čelinac, ekipu Salines iz Tuzle i ekipu Banjalučkog policajca. 33 godine Vladimiru Džombiću, Zakarić. Kratka kombinacija sa Dujakovićem. Ponovo Zakarić. Zakarić na drugu stranu traži Nikolu Dujakovića. Modić stiže prije Bilbije. Aut je za crno-crvene. Džombić, Munjiza, Ivanković. Ivanković. Džombić brani Modić. Munjiza gol! 6-3 vodi ekipa Kafe Bar Kajak. Pogodak i Aleksandra Munjize. Plus 3 ima Kajak na 10 minuta prije kraja. Odbranio je prvo Modić, ali nije imao šanse, sam je ostao Aleksandar Munjiza. Džombić jednom rukom brani Modić, a ispod kroz noge mu loptu šalje Aleksandar Munjiza. Peti njegov gol na ovogodišnjem turniru, plus 3, 10 minuta i 20 sekundi do kraja ima Kajak. Munjiza, 15-7 odbrane golmana, Modić 15 odbrana, 7 ima Milanović, udarac Zekanovića pored gola. 55 postignutih golova je bilo prije finalne utakmice za Kafe Bar Kajak. Sada imaju 61 postignut gol. Najmanje su postigli
u ovom susretu i protiv ekipe Autotpa Ćutković, kada su pobjedili recimo sa samo 5-0, na svim ostalim 4 puta 9, jednom 8 golova, 6 gdje je bilo protiv ekipe Marko Vasić. To je bila najneubjedljivija pobjeda, 6-3. Ivanković pa Munjiza, uzima loptu Šikanjić, Zakarić. Zakarić, Dujaković, sada Siniša Dujaković, brani Milanović, dobar pokušaj Siniše Dujakovića. Dujaković pa Zekanović. Evo Nikole Dujakovića, udarac Nikole Dujakovića, odlazi pored gola. Bilbija na drugu stranu, nije stigao lopta do Orašanina. Prvi put večeras na terenu. Mladen Orašanin. Modić. Siniša Dujaković. Šikanjić. Lift je za Bijele. Zakarić. Dujaković. Udarac Dujakovića. Nije izblokiran, još jedan korner. Runić, Dujaković prečka! Najljepši potez večeras. Sada Orašanin u šansi. Na kraju od Munjize izlazi lopta. Kakav udarac Nikole Dujakovića, pa nije imao sreće. Runić ga je pronašao. Vidimo pokušaj Orašanina, odbranio je to Modić. Evo još jednom Dujaković pogodio mjesto gdje se spajaju prečka i stativa. Dujaković pa Zakarić. Dujaković, Nikola do Siniše, Nikola. Bori se Nikola Dujaković. Odličan turnir je odigrao. Igrao posljednji Srđan Ivanković. Korner je za Zakarića. Zakarić, Runić u šansi. Blokira njegov pokušaj. Dujaković šutira pored gola. Udarac Siniše Dujakovića. Vraća se na teren Aleksandar Radulović. Runić. Stajao ispred njega Ivanković. Ovaj drugi pokušaj. Odmah je pokazao Dujaković da mora van terena. Milanović prema Mirkoviću. Uzima loptu Nikola Dujaković. Veoma je raspoložen za igru. Runić. Šansa. Brani Milanović. Dujaković još jednom brani. Darko Milanović. Prvo je Šikanjić šutirao. Onda ponovo Nikola Dujaković. Dujaković ne prolazi lopta do Šikanjića, uzima Džombić. Džombić, mnogo jači duel od Šikanjića, udara Džombića, stativa. Na drugoj strani stativa. Lijevo mnogo me šutirao Džombić. Runić, lopta prema Šikanjiću, uzima Milanović. Loptu vodi Milanović, nije stigla lopta do Nemanje Bilbije. Modić, ona glavu Mirkovića, Maksimović. Maksimović, stiže Dujaković ispred Munjize. Mirković, Radulović, Zakarić. Igrao je posljednji Nemanja Bilbija. Duel velikih premier ligaških igrača s brojem 99 Zakarića i Bilbije. Kajak 22 šuta u okvir gola, 13 ima ekipa Cafe Barnes. Dujaković pa Modić. Izašao je sada visoko Srđan Modić. Dujaković. Zaustavio ga je Maksimović. Runić. I uspio Radulović loptu poslati u gol. Modić. Dujaković, Modić, Zakarić. Lijevo ponovo Dujaković u sredini, Radulović. Zakarić ostavlja loptu, izblokirao je Mirković. Prolazi vrijeme, 5 minuta i 10 sekundi. Radulović, Zakarić, lijepo. Zakarić, Šikanjić.
Šikanić, na kraju je poslednji igrao Milan Šikanić i timeout traži ekipa Kafe Bar Kajak. 6-3 vode, 4 minute i 57 sekundi je do kraja. Prilika za poslednje savjete, sve su šanse da nećemo gledati uzbudljivu završnicu kao prošle godine kada je bilo penal raspucavanje, sada 6-3 plus 3 je 3 minute prije kraja susreta. Ekipa Kafe Bar Kajak u prilici da prvi put osvoji turnir u Boriku. Emilko Janković nije ulazio u igru, dok je za neke igrače prilika da uđu u istoriju, u legendu turnira u Banja Luci. Posebno se to odnosi na Milanovića i Mirkovića, koji će se trijumfom izjednačiti sa Željkom Dragoljevićem, koji je 8 puta osvajao turnir. Ove godine 194 ekipe na turniru u Banja Luci, seniorskih 64, veterani 35 plus 17 ekipa, 50 plus 9 ekipa, a do 16, 14 i 12 godina je bilo 28 ekipa i do 10, 21 ekipa. Svi su odigrali svoje finalne utakmice, ovo je posljednjih 5 minuta na ovogodišnjem turniru. Igraće sada golman igrač ekipa Kafe Bar Nest Info Media Group, sa žutim markerom je Duško Sakan. Modić je na klupi. Lopta prema Mirkoviću, uhvatit će Sakan. Sakan Radulović. Umalo da Sakan uhvati loptu van ovog prostora označenog za golmane. Dujaković, Sakan, Zakarić. Dujaković. Dujaković prema Šikanjiću. Runić brani Milanović. Ključnu ulogu sada igra Milanović. Nekoliko odbranjenih udaraca u posljednjih 5 minuta. Runić, još jedno Milanović. Bilbija. Bilbija, lopta nazad Milanović. Uzima Šikanjić. Šikanjić iz prve šutira. Izblokirao je to Mirković. Runić. Pa Maksimović. Bilbija. Dujaković. Loša reakcija Nikole Dujakovića. Stigao je osvojiti loptu. Dujaković. Sve je sam pokušao Nikola Dujaković. Tražio je prekršaj. Pokazuje Igor Mirković da je igrao posljednji sa loptom. Sudije su pokazale na goal out. Mirković pokazuje da je igrao posljednji. To je korner za ekipu Kafe Bar Nest Info Media Group. Čeka se lopta. 3 minute i 49 sekundi do kraja. Nebojša Runić. Vratit će nazad Dujakoviću. Sakan. Dujaković. Sakan. Dujaković, desno je Zakarić. Na stativi je Šikanjić, u sredini Radulović, Sakan. Lijevo je Runić, Dujaković. Napustila lopta teren. Zakarić na desnoj strani. Zakarić igra 1 na 1 protiv Mirkovića. Igrao je posljednji Igor Mirković. Zakarić, lopta prema Dujakoviću. Evo sada gola. Malo prije nije lopta ušla u gol. Sada postiže svoj drugi gol Nikola Dujaković. Rezultat je smanjen na 6-4. Majstorski iz prve šutirao najbolji pojedinac ekipe Kafe Bar Nest. Asistencija Zakarića, gol Dujakovića. Na broju je 12. Aladžić ima 13 postignutih golova. Munjiza, Ivanković. 2 minute i 50 sekundi do kraja. Sakan. Dujaković, Sakan. Sakan prema Šikanjiću. Ispred njega Milanović. Ivanković. Ivanković, Džombić. Džombić je lijepo krenuo Runića. Džombić, Bilbija,
zaustavlja ga Dujaković. Može Bilbija da igra u posljednji, lopta je za Duška Sakana, 2 minute i 10 sekundi. Zakarić, sve manje vremena. Stotinu 20 sekundi do kraja. Sakan, Radulović, nije stigla lopta do Radulovića. Ne mogu se dogovoriti ko će uzeti. Uzima je Bilbija, Bilbija, Ivanković stavlja tačku na i ovog finalnog susreta. Gol Srđana Ivankovića, 4-7. Drugi i njegov gol na ovom finalnom susretu. Bilbija, sam Ivanković, kontra napad, greška u sredini terena, plus 3. Minut i 49 sekundi do kraja. Sedmi gol ekipi Kafe Bar Kajak u ovom velikom finalu. Vraća se Siniša Dujaković na teren. Teško je očekivati da će biti postignuta 3 gola. Džombić šutira. Poen gola, još 90 sekundi. Radulović. Sakan, Dujaković. Zaustavlja se vrijeme ovih posljednjih 120 sekundi. O ekipi Kafe Bar Nest Info Media Group su potrebna 3 gola. Radulović, Dujaković, Runić. Radulović. Umalo da Dujaković postigne još jedan gol. Petom je lijepo pokušao. Bio bi to još jedan lijep gol Nikole Dujakovića. Ivanković. Ivanković ide u dribling, prolazi Runića. Gubi loptu Ivanković, uzima mu Zakarić. Gubi Ivankovića i Zakarića. Mirković. Igrao je posljednji Igor Mirković. 57 sekundi. Sakan. Dujaković, Sakan. Presjeca loptu Nemanja Bilbija. Uzimamo je Radulović. Dujaković, Nikola Dujaković. Ušao je Maksimović, pa loptu čuva Džombić. Posljednji igrao Siniša Dujaković. 36 sekundi je do kraja. Džombić prema Bilbiji, spušta loptu Dujaković. Kraj susreta, ekipa Kafe Bar Kajak je osvajač 47. turnira u malom fudbalu Borim Nektar 2022 u sportskoj dvorani Borik. U reprizi prošlogodišnjeg finala savladali su ekipu Kafe Bar Nest rezultatom 7-4. Nest je vodio golovima Gorana Zakarića 2-0. Do poluvremena izjednačili su Kaurin i Nemanja Bilbija. U početku drugog poluvremena pogodio je Nikola Dujaković za 3-2, izjednačio Maksimović 3-3, onda preokret, opet Slaviša Maksimović pogađa za 4-3, Srđan Ivanković za 5-3, Aleksandar Munjiza za 6-3. Na 6-4 je smanjio Nikola Dujaković, a konačan rezultat je postigao Srđan Ivanković golom za 7-4. Time su se Darko Milanović i Igor Mirković izjednačili sa Željkom Dragoljevićem. Po broju osvojenih turnira u Boriku imaju ukupno 8 turnira, 31 u broju šuteva, 23 i 17. U okvir gola upravo izvanični spiker rekao ovo što smo ponovili, da su Mirković i Milanović ušli u istoriju ovog turnira. Već naredne godine imaće priliku da postanu apsolutni rekorderi turnira u Boriku. Imaju oni još vremena, posebno Darko Milanović, koji ima samo 31 godinu, da postanu apsolutni rekorderi turnira u Boriku. Vidimo najzanimljivije trenutke, uskoro ćemo gledati svečanu ceremoniju proglašenja najboljih na turniru u Boriku. Sada su na terenu neke zanimacije za navijače, a 47 godina je duga tradicija turnira u Boriku. Ponovit ćemo neki istorijat kada su trojica zlatnih olimpijaca iz Minhena, Milorad Karalić, Abas Arslanović i Dobrivoje Selec, 24. septembra 72. godine u prisustvu brojnih gostiju, sportista, omladine, položili kamen temeljac
Bilo je sasvim izvjesno da više nije daleko dan kada će se ostvariti banjalučki sportski san, izgradnja sportske dvorane Borik. Radnici Krajine počeli su bitku sa betonom i vremenom i polako iz dana u dan u Boriku je nicao novi objekat. Svakodnevno su ga obilazili članovi organizacionog odbora, rukovodioci, građani, a pogotovo sportisti. Istina, malo sporije nego što su ljudi željeli. Dvorana je iz dana u dan rasla, bila sve veća i veća. Nekoliko puta je bilo predviđeno njeno otvaranje, ali je otkazivano jer svi radovi na njoj nisu bili završeni da bi konačno u subotu 20. aprila 1974. sportska dvorana Borik bila predata sportistima na upotrebu. Počela je tako da se piše sportska istorija Banja Luke. Odmah je Borik otvorio vrata rukometašima, košarkašicama, bokserima, odbojkašima, a onda i ljubiteljima malog fudbala. On je imao sve više svojih pristalica, sve više privlačio armiju igrača. Samo godinu i pol dana pošto je sportska dvorana Borik otvorila svoje dveri, rodila se ideja da se organizuje turnir u malom fudbalu. Priznanja najboljim pojedincima, a najbolji golman je Darko Milanović. Deveti put je osvojio ovaj trofej, osmi put je postao šampion. Priznanje će mu uručiti Darko Milanović, direktor Zavoda za statistiku Republike Srpske. Prije njega najbolji sudija izabran Tomislav Gračanin. Čekamo još nagrade za najboljih strijelca. Mario Alandžić sa 13 postignutih golova. Mario Alandžić iz ekipe prijatelji doktora Vlade Đajića. Mario Alandžić, malo je nedostajalo Nikoli Dujakoviću, on imao 12 postignutih golova. Srđan Ivanković, najbolji fudbaler, odnosno najbolji igrač na ovogodišnjem turniru, Borik Nektar. Andreja Lizdek, marketing menadžer Banja Lučke pivare, uručila nagradu Srđanu Ivankoviću. 9 golova na ovogodišnjem turniru, najbolji igrač je bio 2016. godine, a 2014. je bio najbolji strijelac turnira. Ekipa Marko Vasić je proglašena za fair play ekipu ovogodišnjeg turnira. Jovica Keserović, rukovodilac turnira, uručuje nagradu. Prošlogodišnji šampion ekipa Cafe Bar Nest Info Media Group ove godine zadovoljit će se vice šampionskom titulom. Kristina Bajić, tu je svakog sponzora Max Beta.
Oni su igrali u sastavu Srđan Modić, Aleksandar Radulović, Goran Galešić, Nikola Dujaković, Predrag Zekanović, Duško Saka, Nebojša Runić, Perica Ivetić, Siniša Dujaković, Goran Zakarić, Milan Šikanjić, Petar Punić i Goran Galešić. Na klupi su bili Srđan Grahovac i Fedor Predragović. I šampion ovogodišnjeg turnira u Boriku je ekipa Cafe Bar Kajak, koja je igrala u sastavu Darko Milanović, Srđan Ivanković, Mladen Orašanin, Vladimir Čombić, Emilko Janković, Igor Mirković, Đorđe Kaurin, Miloš Radujković, Stefan Savić, Slaviša Maksimović, Nemanja Bilbi, Aleksandar Munjiza i Čedomir Ćulum. Gospodin Talić, direktor sportskog centra Bori, uručit će pehar šampionu ekipi Cafe Bar Kajak. Ovim kadrovima slavlja i pobjedničkog pehara koji podiže Igor Mirković. Uskoro ćemo se pozdraviti iz sportske dvorane Bori. Još nedostaje onaj najvažniji, onaj posebno dizajniran pehar koji će dobiti kapiten Mirković. Tu su pokloni za sve igrače. Tu je i pobjednički ček od 20.000 konvertibilnih maraka za šampiona Borik Nektar 2022. Prošle godine nisu uspjeli osvojiti trofej, sada su uspjeli, sve su ekipe doslovno razbili. Svaku utakmicu su postizali više od 6 golova. Evo i najvažnijeg detalja, najvažniji pehar za pobjedničku ekipu, ekipu Cafe Bar Kajak. Gradonačelnik Banja Luke, gospodin Draško Stanivuković, uručuje pehar Igoru Mirkoviću. Čeka se i onaj najsvečaniji trenutak, onaj najspektakularniji, podizanje pehara. I ovim kadrovima slavlja ekipe Cafe Bar Kajak. Želimo vam srdačan pozdrav iz sportske dvorane Borik iz Banja Luke.